Sportski savez osoba sa invaliditetom Beograda je organizacija veoma duge tradicije i ugleda. Osnovan je 1970. godine i stožer je u okupljanju oblasti sporta i rekreacije celokupne populacije osoba sa invaliditetom u našem gradu. Glavni je cilj da obezbedi uslove za kontinuirano bavljenje sportsko-rekreativnim aktivnostima Saveza, udružuje 35 organizacija sa oko 1100 članova iz svih delova grada. Neposredno pruža usluge za preko 1800 pojedinaca oba pola svih uzrasta i vidova invaliditeta, a kroz brojne oblike rada, raznovrsne aktivnosti i manifestacije tokom cele godine okuplja oko 4000 učesnika ne samo iz Beograda, već sve više iz inostranstva. Izuzetno je široka lepeza sadržaja koje Savez obezbeđuje za svoje korisnike kroz više od 40 sati sedmično i u toku cele godine. Program razvoja motorike i fitness programi, atletika i plivanje, sportsko-elementarne igre, fudbal, sedeća odbojka, košarka u kolicima, šah, streljaštvo i stoni tenis, golbal i boćanje, ribolov i veslanje, klizanje, biciklizam, pikado, kuglanje, jahanje, tekvondo i karate i još dosta toga. A sve to kroz razne nivoe stručnog rada, od onog sa početnicima kroz 15 škola sporta za najmlađe, pa do visokostručnog i profesionalnog, kakav zahteva sa vrhunskim sportistima. Takva aktivnost postiže se stalnom saradnjom ne samo sa svim članicama, već i sa svim nosiocima sportskog života u gradu, klubovima, organizacijama i institucijama. Savez je član Sportskog saveza Beograda i Sportskog saveza invalida Srbije, organizator prvenstva grada u 10 sportskih disciplina i također obezbeđuje se organizovano učešće sugrađana sa invaliditetom u svim akcijama i manifestacijama koje se u gradu organizuju, Beogradski maraton i trka oslobođenja, Dečiji sajam i Olimpijski dan trčanja, Dan izazova itd. Pored redovnih programskih sadržaja, Savez u toku godine realizuje samostalno ili zajedno i u partnerstvu sa odgovarajućim organizacijama još 10 projekata, kao što su Drugačiji, Šah bez barijera, Moj lepi grad, među kojima su posebno prepoznatljivi letnji zimski raspust. A posebno je istaći partnerstvo koje na tom planu Savez ima sa kancelarijom UNICEF-a kroz zajednički projekat Sport za sve, započet pre 2 godine u Beogradu, a u toku prošle godine proširen na još 6 gradova u Srbiji, a nastavljen jednom po sve strateški značajnom pričom kakva jeste ova na gradnji inkluzivnih dečjih igrališta, kakva će biti u buduće u cijeloj Srbiji. Iz godine u godinu proširuje se krug delovanja, ali poseban značaj ima rad sa decom, mladima i mladim sportskim talentima, pa se uz podršku grada već redovno dodeljuju stipendije za perspektivne mlade sportiste. A ove godine, u saradnji sa Sportskim savezom invalida Srbije, prvi put organizovan je zimski sportski kamp na Kopaoniku za učenike iz Beograda, Kragujevca i Kraljeva. Također, sve značajnije mjesto u radu imaju razvojni ciljevi zasnovani na jačanju najraznovrsnijih vidova i međunarodne saradnje, tako da Savez omogućuje redovni nastup sportista našeg grada na prestižnim smotrama u inostranstvu. U toku 2018. godine bili smo na takmičenjima u Švedskoj, Sloveniji, Italiji, Bosni i Hercegovini i Makedoniji.
Jedna od najznačajnijih aktivnosti Saveza je organizacija međunarodnih sportskih igara osoba sa invaliditetom Beograd Open, koje su organizovane zajedno sa sportskim klubovima članicama Saveza peti put ove godine, gde je učestvovalo preko 700 učesnika iz 15 zemalja u 12 sportskih disciplina. Manifestacija koja na pravi način predstavlja rad Saveza i koja se iz godine u godinu sve više razvija. Inače, kao što osnovu za stručno i profesionalno vođenje poslova Savez nalazi kroz stalnu saradnju sa sportskim stručnjacima i visokoškolskim ustanovama, Fakultetom za sport i fizičko vaspitanje i Fakultetom za specijalnu rehabilitaciju i edukaciju, Fakultet za fizičku kulturu i menadžment u sportu Singidunum, Visoka sportska i zdravstvena škola u saradnji sa kojima stvara i osnovu za svoj volonterski centar. Uloženi napori i rezultati koje je Savez ostvario nisu ostali nezapaženi i nagrađeni su brojnim priznanjima od pojedinaca, organizacija i institucija i svaka od njih ima poseban značaj, ali bi možda dva mogla da budu posebno naznačena. Sportski savez Beograda dodelio je Savezu plaketu za izuzetan doprinos u razvoju sporta osoba sa invaliditetom, dok je međunarodno takmičenje Beograd Open proglašen za najbolju sportsko-humanitarnu manifestaciju u Srbiji za 2018. godinu. Realizaciju sadržaja omogućava grad Beograd, pre svega Sekretarijat za sport i omladinu, kao i Sekretarijat za socijalnu zaštitu i boračka i invalidska pitanja, koji prepoznaju značaj ovog grada i daju podršku i omogućavaju realizaciju, a također i uz podršku Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalnu zaštitu preko Sektora za unapređivanje položaja osoba sa invaliditetom.